Kakve su duše Božijih ugodnika? Pod osim januarom čitao mučeništvo svetoga Julijana, Kelsija, Marionile i drugih, koji muke pretrpeše, a Hrista se ne odrekoše. Svi ovi behu posečeni izvan grada u nekom ritu, i glave im behu odvojeno od tela i bačeno u stranu na jednu gomilu, tako da se nije moglo znati koja glava pripada kome telu. Onda dođoše potajno hrišćani da sahrane ove svete mučenike, ali behu na muci jer ne znahu ko je čije telo. I plakahu i Bogu se moljahu da im javi. Jednom u noći javiše se nad svakim telom duše. I behu te duše u obraz jedjevice, dakle čiste i svete device, to behu duše mučenika Hristovih. I nad svakim mrtvim telom stade po jedna takva lepa i sveta devojka, i svaka od njih kazivaše kog je mučenika ono telo nad kojim neka od njih stoji. Tako hrišćani mogoše znati ko je čije telo i sve ih časno pogreboše. I odoše veseli što im Bog učini milost i pokaza kakve su duše onih koji umiru za Hrista. Dakle, kao anđeli lepe i svetle devojke, starajte se i vi, kćeri moje zlatne, da vam duše budu devojačke do kraja.